Do sada gradovi su bili Beograd, Novi Sad, Priština, Niš i Kragujevac. A ukoliko poslanici Skupštine Srbije izglasaju predloženi zakon status grada, imaće i sadašnje opštine Vranje, Zrenjanin, Kraljevo, Kruševac, Leskovac, Pančevo, Smederevo, Sremska Mitrovica, Subotica, Čačak, Šabac i Užice. Da bi opština mogla da postane grad, po novom zakonu, potrebno je da bude administrativni, geografski i kulturni centar šireg područja i da ima više od 100.000 stanovnika. Užice, kao u ostalom i Vranje i Sremska Mitrovica, nemaju po 100.000 stanovnika, ali su u zakonu predviđeni izuzeci za ovakve opštine koje ipak mogu uznapredovati do grada i to ako predstavljaju privrednu geografsku celinu, ekonomski povezan prostor i izgrađenu saobraćajnu infrastrukturu. Pri donošenju ovog zakona, Ministarstvo za upravu i lokalnu samoupravu u Vladi Srbije rukovodilo se principima decentralizacije i ravnopravnim regionalnim razvojem. Samim tim, ovaj predlog vlade značajan je korak ka konstituisanju Srbije na novim ustavnim temama. Ukoliko na jednoj od prvih sednica vlade novi poslanici Užicu dodele status grada, tome će se više od tada građana Užica obradovati se Vojničani, koji su pre više od godinu dana Skupštini opštine Užice podneli zahtev za odvajanje i osamostaljivanje opštine Sevojno. Promenom statusa Užica iz opštine u grad, stekli bi se uslovi da Sevojno postane opština u sastavu grada Užica. Ovom promenom bila bi moguća i realizacija davnašnje ideje da opština Čajetina takođe bude u sastavu Užica.